poštovani gledaoci, dobar vam dan. Fudbalska reprezentacija BiH svoje prve kvalifikacione utakmice igra protiv Luksemburga na Josip Bartel stadionu u Luksemburgu 3. septembra, odnosno sa Francuskom na Koševu 4 dana kasnije. Selektor fudbalske reprezentacije BiH, Safet Sušić, na spisak je za početak kvalifikacija uvrstio sljedeće igrače. Pozivi su upućeni sljedećim golmanima: Kenan Hasagić, Asmir Begović, Ibrahim Šehić. Odbrana: Emir Spahić, Safet Nadarević, Sanel Jahić, Adnan Mravac, Boris Panđa. U veznom redu nalaze se Elvir Rahimić, Miralem Pjanić, Zvijezdan Misimović, Haris Medunjanin, Senad Lulić, Senejad Ibričić, Semir Štilić, Sejad Salihović, Mensur Mujđa, Ognjen Vraneš i Gordan Bunoza. U napadu su Edin Džeko, Zlatan Muslimović, Vedad Ibišević te Ermin Zec. U pripremnim utakmicama naša reprezentacija je zabilježila jednu pobjedu protiv Gane, dva poraza na gostovanju od Švedske odnosno Njemačke i remi protiv Katra na domaćem terenu. Posebno zabrinjava igra protiv Katra koji nam je očitao lekciju i koji je bio bolji protivnik u većem dijelu susreta. Ništa ne olakšava činjenica da protiv reprezentacije koja se vrti oko 100. mjesta na FIFA-noj rang listi nismo uspjeli da nametnemo svoju igru. Preostaje nam da se nadamo da će selektor posložiti sve kockice za početak kvalifikacija, te da će igrači pružiti bolje partije protiv Luksemburga i Francuske. Fudbalski savez BiH odredio je cijene ulaznica za utakmicu europskih kvalifikacija za susret drugog kola između Bosne i Hercegovine i Francuske. Karte za južnu tribinu koštat će 20 maraka, 30 za istočnu i čak 40 konvertibilnih maraka za zapadnu tribinu. Samotni potezi saveza nisu ništa novo. Njihov nerad i nedovoljno znanje koje je neophodno za obavljanje funkcija u savezu su doveli isti na rub bankrota. Da nadležni u fudbalskom savezu nemaju obraza, dokazala je i činjenica da će zbog njihovih grešaka biti kažnjeni istinski ljubitelji fudbala koji budu plaćali ulaznice po duplim cijenama. Ako vam se svidjela ova reportaža, molimo vas da je ocijenite te da se pretplatite na naš YouTube kanal ako želite da pratite novosti vezane za reprezentaciju BiH koju ćemo pomno pratiti tokom kvalifikacija za Euro 2012. u Ukrajini i Poljskoj. Naš cilj je da poboljšamo kvalitet izvještavanja te da vam donosimo zanimljivosti i u većem i kvalitetnijem formatu. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.